Darku Puhariću, profesoru doktoru Aleksandaru DURMANu. Prošao je kroz muzej, prvo se nije dao, uvijek je, oni dođu svi kratko da budu tamo pola sata i tako, on se nije dao, izašao van i rekao je, sad znam zašto je Evropa Evropa. Samo ponoviti, dakle, ovo je film Zajednice se bavili Wanna cut it out to tight, it's turning back at you.